Naš Igor Petrović otišao kod Medveda i pitao Medveda komu je bliži, recimo. Jer sve ono što se dogodilo Hrvatima 45. ponovilo se 91. U Vukovaru, na primjer. I je li vam bliži Pupovac, kojem je, recimo, šef glavne skupštine njegovog SDSS-a, okupacijski takozvani gradonačelnik Vukovara, ili vam je bliži dragovolja obrane Vukovara Stipe Mlinarić Ćipe, koji je, kao i vi, generale, izgubio brata u Domovinskom ratu? Tko bi vam po nekom prirodnom habitusu bio prirodniji? Milorad Pupovac ili, recimo, Stipe Mlinarić Ćipe? Koliko puta je dotični i još nekoliko njih mene nazivalo veleizdajnikom? Koliko puta sam izvrijeđan, prozivan da to radim za Srbe, da to radim za agresore, da to radim za četnike?